Lokalni volonterski centar Volonterka, kojeg vodi udruga Carpe Diem, organizirala je na Karlovačkoj promenadi peti festival volonterizma. Bila je to prilika da građani doznaju više o volonterskim aktivnostima, a dodijeljene su i nagrade najboljim karlovačkim volonterima. Nagrada Najvolonter grada Karlovca dodijeljena je u 4 kategorije koje su određene po dobnim skupinama. Tako je najmlađi volonter Jakov Cipurić iz udruge Turbina promjena dobitnik nagrade u kategoriji od 14 do 19 godina, dok je u kategoriji do 29 godina najvolonter Josip Cipurić iz iste udruge. U kategoriji od 30 do 60 godina najbolji volonter je Tomislav Vrklić, dok je najvolonterka u najstarijoj kategoriji 60+ Marija Jevtić. Ja sam počela volontirati pred 20 godina, kada mi je muž obolio, išao u mirovinu invalidsku, a ja sam bila u mirovini. Onda sam si mislila šta ću ja sada doma, idem i ja nešto vrijedno, pametno nešto raditi, pa sam i ja se učlanila kao podupirajući član udrugu invalida rada. I oni su trebali tajnicu i tako sam ja započela tajništvo, vođenje tajnice u invalidima rada. Evo i danas 2017. u 7. mjesecu mi je navršilo 20 godina da sam volonter i da tamo volontiram. Za nagradu najvolonter prijavilo se tek 15-ak volontera, iako ih je u bazi volontera više od 200. No iz udruga civilnog društva smatraju da Karlovčani znaju što znači volontirati i dobri su volonteri. Karlovčani dosta volontiraju, ne mogu reći, jedino što je među organizatorima volontiranja još uvijek nije uspostavljen taj sustav da prate volontere, volonterski rad, znači da se zna koliko sati na kraju godine, koliko su sati u stvari volonteri odradili, jer volonterski rad, iako je besplatan, u stvari je jako, jako dragocjeni, čini našu lokalnu zajednicu boljim mjestom za život. I upravo iz toga razloga je bitno znati koliko ljudi ulaže svoje vrijeme i znanje za dobrobit drugih, koliko je taj nekakav ekvivalent tog volonterskog rada u odnosu na nešto materijalno. Karlovac zna vrijednost volonterskog rada te kroz svoje programe pomaže udruge koje se bave volonterskim radom, naglasila je zamjenica gradonačelnika. Ono što se meni čini da trebamo i dalje raditi na tome i sve ove aktivnosti i festival volonterizma i sajam udruga upravo doprinosi tome da se potiče ljude da iziđu iz svojih kuća, da podijele ono što imaju u sebi sa drugima i na toj emotivnoj razini čovjeku se uvijek jako puno može pomoći. Nije sve u materijalnom, a volonteri upravo rade te posao ne da bi ostvarili neku materijalnu korist, nego da bi podijelili ono što imaju da bi drugima uljepšali život. Festival volonterizma ove godine organiziran u sklopu projekta Volonterska školica, čiji je jedan od ciljeva doprinijeti razvoju odgoja i obrazovanja za volontiranje na području Karlovačke i Sisačko-moslavačke županije, koji je sufinanciran sredstvima Europske unije i Ureda za udruge Vlade Republike Hrvatske.